Na današnjoj sednici Saveta za obrazovanje i sport raspravljalo se o 4 tačke i sve su se odnosile na javno preduzeće Sportski i poslovni centar Vojvodina. Ukupan prihod Spensa u 2016. godini bio je 458.429.942 dinara, a ukupan rashod 587.384.073 dinara. Matematički, kad se oduzme prihod od rashoda, gubitak Spensa je 128.954.581, ali sad sam pričao sa direktorom, tu se dodaje još odloženi porezi doprinosi, tako da je ukupan gubitak poslovnog Spensa za 2016. godinu 132.600.000 dinara. Prema njegovim rečima, više razloga je izazvao taj gubitak. Neki od njih su pad prihoda od zakupa poslovnog prostora u Spensu, kao i zakupa sportskog prostora. Spens ima 239 zaposlenih, bruto plate za njih su oko 182.500.000. Zatim mi imamo objekat koji je energetski neefikasan, pa je jako velika potrošnja struje, velika potrošnja energenata za grejanje, vode i mnogo drugih stvari. Pajović kaže da je u menadžmentu Spensa predloženo da se racionalizuju troškovi i da se poradi na povećanju prihoda. Racionalizacija u svim sferama sad, mislim da je menadžmentu da proceni da li je optimalno 239 ili nije to sad. Na današnjoj sednici većinom glasova prihvaćeni su i godišnji izveštaji o realizaciji programa investicionih aktivnosti javnog preduzeća Sportski poslovni centar Vojvodina za period od januara do decembra 2016. godine. O prihvaćenim predlozima raspravljaće odbornici i odbornice na sednici Skupštine grada zakazanoj za petak 26. maja.